1. jula startuje 5. po redu međunarodni festival Kotor Art, koji će ove godine trajati do 16. augusta. Na 50-ak lokacija bit će izvedeno 125 programa posvećenih Njegošu, to se čulo na preskonferenciji, posvećeno je početku festivala. Na njemu se očekuje 2500 učesnika iz čak 25 zemalja, dok organizatori najavljuju veoma kvalitetne pozorišne, muzičke, ali i brojne druge umjetničke događaje. I to je grupisano u 6 festivalskih segmenata za koje su država, opština Kotor i sponzori obezbedili 700.000 eura. Reč ima Nevenka Mac. Od dječjih produkcija na otvaranju i zatvaranju Kotorarta, preko 3 pozorišne premijere i toliko repriza, 12 vrhunskih koncerata, kroz pisanje grada u radionicama arhitekture, te festivalu Klapa, svaki od 125 planiranih programa je na neki način inspirisan Njegošom. Veliki umjetnici su živi i naš dijalog je živ, zdrav i nadamo se bezobrazno lijep. Sa Njegošem. Dakle, mi ga osjećamo među živima i sa njim se razgovaramo slobodno u svim tim segmentima. U svakom od 6 festivalskih segmenata planirani su vrhunski umjetnički događaji, ali je realizacija muzičkih programa dovedena u pitanje jer nije potpisan ugovor sa Kotorskom muzičkom školom. Sigurno je ipak, na početku, 13. jula, ispred katedrale Svetog Tripuna, koncert Njegoševih 200 sa Ivom Pogorelićem i Crnogorskim simfonijskim orkestrom. U 3 koncerta našeg festivalskog orkestra, nekolicina recitala, koncerata kamerne muzike, tu su 2 off projekta i naravno neizostavno i sad već koncerti posvećeni djeci. Mi ćemo predstaviti velika imena iz svijeta umjetničke muzike, jedan dio njih je potekao sa ovog podneblja, iz zemalja regiona, ali isto tako iz Crne Gore. I među njima svakako ima i živih muzičkih legendi koji su ostavili neizbrisiv trag u muzičkoj umjetnosti. Mi ćemo na samom kraju Kotorarta imati novu premijeru. To je jako značajno da smo uspjeli da s pomoć Kotorarta ne bude princip Veselo samo jedno ljeto, nego da svake godine djeca i mladi u Crnoj Gori dobiju još jednu novu profesionalnu produkciju zahvaljujući Kotorartu, Kotoru i svim onima koji ga podržavaju. Desit će se 3 premijerna naslova. Koprodukcija Crnogorskog narodnog pozorišta, Kraljevskog pozorišta, Zetski dom i Međunarodnog festivala Kotor Art. Autorski projekat Paolo Mađelija, Njegoš i ja. Peter je već spomenuo svoj projekat Njegoš za djecu, koji je koprodukcija Kotorskog festivala pozorišta za djecu i Kotor Art festivala. I 3. koprodukcija Kraljevskog pozorišta Zetski dom, Crnogorskog narodnog pozorišta i Međunarodnog festivala Kotor Art, Sana Božić u režiji Lidije Dedović. Napravili smo koprodukciju u troje, znači 2 nacionalna teatra i Kotor Art, tako da nešto je to što je i prirodno, a nešto je to i stvar novca i kapaciteta i potencijala koji imamo. Moram da kažem da svi učesnici škole i te, da kažem, ukupno manifestacije koja obuhvata i školu i završnu konferenciju su došli ovdje isključivo zbog Kotora i isključivo zbog teme kojom se bavimo, koja je vrlo aktualna, a tiče se planiranja i projektovanja na Crnogorskoj obali. Tokom 46 dana trajanja na Kotor Artu se očekuje preko 40.000 gledalaca uz 2.500 učesnika. To je dokaz da kultura nije trošak, već pametna investicija. Čulo se na presu uz podatak da će festival koštati 700.000 eura. Toliko od nas za ovo jutro. Pozdrav do sjutru pola 7. Hvala što ste bili uz Jutarnji. Družimo se sjutra od 6.30 do 9. Divan dan vam želimo. Doviđenja. Doviđenja.